Radnici gradske toplane otklonili su kvar na mreži na trasi glavnog toplovoda saopšteno iz ovog preduzeća. U toku noći normalizovano je snabdevanje grijanjem u dijelovima grada koji su bili bez grijanja, pa su građane dočekali topli radijatori jutro srečeno iz toplane. Kvar je ranije lociran u ulici Majora Dragutina Gavrilovića. Pandemija koronavirus je nova i nepoznata situacija koja može biti izvor velikog stresa za većinu ljudi. Okolnosti u kojima trenutno živimo u smislu neizvjesne ekonomske situacije u kojoj se nalazimo, kao i socijalno distanciranje kao epidemiološka mjera, dodatno čine građane osjetljivim za razvoj poremećaja mentalnog zdravlja. Doktor i specijalista neuropsihijatrije Milan Novaković, kao iskusan poznavalac ljudskog uma kroz godine rada koje ima iza sebe, navodi da su i blaže infekcije ostavljale traga u ljudskom ponašanju, te i da sa malim prehladama primjećena smanjena funkcionalnost u radu. Mi se očito susrećemo sada sa ovom viremijom, sa virusom koji nije dovoljno poznat. Bez obzira šta se dešava, zašto bi se najavljivali sada, recimo, ne znam, ja treći, četvrti, peti talas, a da se sve zna o tome šta i kako se dešava u ovoj pandemiji koja je. Dakle, svjetska je pošast, da budemo načisto, i velike i jake ekonomije koje su proizvodile vakcine i slično imaju problema sa funkcionisanjem u smislu prostornog rasporeda i ne znam nija kapaciteta i slično i u smislu efikasnosti, odnosno koliko stanovništva to prihvata i tako. Dakle, ne radi se uopšte o maloj nekoj zabave, o nekoj maloj bolesti, o nekoj maloj nesreći i slično. Radi se o vrlo ozbiljnoj nesrećnoj situaciji koja je zadesila čovečanstva, iz koga se još ne vidi kraj, samo neko ponekad kaže da bi to moglo da bude tad i tad, eventualno iz nekih razloga, jer što on tako misli, jer što mu to eventualno politički donosi nekakve poene i slično. Svakodnevno možete čuti u raznim društvenim miljejima jedno isto pitanje, a to je do kada će trajati prisustvo COVID-19. Odgovori još uvijek nisu poznati, ali preopterećenost informacijama, razne glasine kao i dezinformacije mogu dovesti do gubitka kontrole u psihičkom smislu. Zbog svega toga stručnjaci smatraju da je vrlo važno da svakodnevno brinemo o svom zdravlju kako bi se mogli nositi sa okolnostima u kojima se nalazimo. Mentalno zdravlje je ugroženo i znate, kad neko ima malo pritisak ili kad ga malo boli glava ili ne znam nija šta i slično, oni se javljaju internistima, kardiolozima se javljaju vrlo rado i vrlo lako se javljaju, neurolozima isto nešto lakše kod glavobolja i sve to. A kod mentalnih poremećaja je to dosta teže, šta će biti ako se navikne na lijekove, šta će biti ako narod to primijeti i slično. Međutim, to je u okviru medicine, u okviru sadašnjeg evidence-based medicine, znači sadašnjih podataka koji postoji, ozbiljno stanje gde se ozbiljno mora pristupati sa svih strana, i farmakološki, i psihoterapijski, i socioterapijski, i eventualno rad sa porodicom da bi se nešto svrstalo u jedan ozbiljan terapijski i dijagnostički poduhvat iz koga će opet na neki način da izađe boljitak. Novaković ističe da se mentalno zdravlje može liječiti baš kao i ostale bolesti, ali je potrebno prihvatiti svoje opšte stanje i potražiti pomoć stručnog kadra. Također apeluje na sve građane da pokušaju da naprave za sebe pozitivnu atmosferu koja u njima budi razlog za radovanje, jer je upravo sreća lijek za mnoge bolesti. Policijski službenici policijske stanice Šamac na osnovu naredbe sudije za prethodni postupak suda Bosne i Hercegovine, a pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine, izvršili su pretres kuće i drugih objekata koje koristi lice ŽŽ u Šamcu. Naime, prilikom pretresanja u dvorištu porodične kuće nalazilo se teretno motorno vozilo vlasništvo lica SS u kojem se nalazilo 490 kg sušenog duvana u listu. Pretresanjem pomoćnih objekata pronađena je i privremeno oduzeta jedna mašina za rezanje duvana i oko 68 kg sitnog rezanog duvana.
Miroslav Todić, igrač sa ogromnim internacionalnim iskustvom i uspješnom karijerom, a koji je ponikao u Bijeljini, potpisao je ugovor sa našim klubom na godinu i po dana. Ovo je najzvučnije pojačanje radnika u novijoj istoriji. Svakako će svojim kvalitetom i iskustvom doprinijeti dobrim rezultatima i razvitku kluba u svakom pogledu, potvrđuju iz ovog kluba. Tokom dana manje oblaka na sjeveru i jugu u sunčane periode, dok će u ostalim krajevima biti suvo uz djelimično raslojavanje oblaka. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni, na planinama i na jugu pojačan sjeverni. Minimalna temperatura vazduha od minus 4 do 2 stepena, u planinama od minus 9. Maksimalna temperatura vazduha od 2 do 7 na sjeveru i jugu do 9 stepeni Celzijusovih.